Od danas učenici koji se kreću pomoću pomagala, odnosno invalidskih kolica, ali druge osobe sa tjelesnim oštećenjima, do učionice i drugih prostorija na spratu osnovne škole Lukavac grad, moći će pomoću lifta koji je danas uz posebnu svečanost pušten u rad. Ovaj projekat od velike, velike važnosti i velikog značaja za našu školu i s ponosom mogu reći da smo i prva škola na kantonu koja je uspjela da iznađe sredstva i donatore, znači da obezbijedimo lift za, kako za učenike, tako i za druge osobe koje imaju tjelesnih teškoća. Projekat je realizovala nevladina organizacija World Vision u saradnji sa Rotary klubom, javnom zdravstvenom ustanovom Dom zdravlja Lukavac uz podršku općine Lukavac kao sufinansijer ovog projekta. Zadovoljstvo nam je što danas možemo svečano da pustimo u rad lift koji će omogućiti djeci koja se nažalost nalaze u invalidskim kolicima da neometano mogu da pohađaju nastavu u ovoj školi. Pored lifta u školi, isti je ugrađen i u javnu zdravstvenu ustanovu Dom zdravlja Lukavaca. Vrijednost oba projekta je oko 60.000 konvertibilnih maraka. Ja moram da naglasim da ovo nije jedini lift koji smo mi radili. Urađen je lift i u Domu zdravlja Lukavac, tako da je vrijednost oba lifta podržanih od strane opštine Lukavac, Doma zdravlja Lukavac, Rotary kluba Lukavac i World Visiona BiH u redu Tuzli i vrijednost je oko 60.000 konvertibilnih maraka. Posebno sretan bio je Amin, učenik 7. razreda, vidno uzbuđen. Zahvalio se svima koji su omogućili da svoje osnovno školsko obrazovanje nastavi bez prepreka. Sretan sam što ću od danas biti samostalan i što ću se liftom penjati na sprat škole kako bi prisustvovao mojim redovnim časovima. Imao sam drugove Denisa, Tina, Lani, Jemira i Dini, kojima sam čvrsto vjerovao i koji su me nosili u stepence i nazad. Oni su otišli u druge škole i tada me uhvatio strah jer sam mislio da sam ostao sam. Međutim, puno su mi pomagali i drugi učenici kao i osobe škole. Hvala roditeljima, nastavnicima i drugovima na strpljenju. Hvala mojoj direktorci Ani Avdić koja je sigurno uz puno napora i truda postigla ovo što nijedna škola nije. Hvala donatorima koji su imali sluha i razumijevanja i pružili nesebičnu pomoć kako bih ja bio sretno dijete, kako bih bio samostalan i samouvjeren prilikom mog kretanja u školu. Svečanu vrpcu presjekao je upravo Amin, koji se u pratnji školskih drugara i prvi provozao istim. Pored svečanog puštanja u rad lifta, danas je svečano promovisana i himna škole koja nosi naziv Osnovna škola Lukavac grad. Tekst je napisala nastavnica Izmeta Džibrić, a muziku nastavnik Sidik Muminović. U svom obraćanju direktorica škole istakla je nekoliko značajnih projekata koji su realizovani u proteklom periodu, naglasivši da će uz spomenute nevladine organizacije biti realizovan još jedan, renoviranje mokrih čvorova na oba sprata škole, s tim da će se mokri čvorovi za učenike prilagoditi djeci koja se kreću pomoću pomagala, a planirana je rekonstrukcija grijanja u centralnoj školi kao i rekonstrukcija krova školske zgrade, sve sa ciljem stvaranja što boljih uslova za rad sa djecom u ovoj ustanovi.